strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Javno preduzeće Opštinska stambena agencija priprema 200 stanova, što za zaštićena lica, što za otkup. Tim povodom smo kod Miroslava Jovanovića, direktora. U saradnji sa komesarijatom uspeli ste da obezbedite smeštaj za mnogo izbegličkih porodica, a od ovih stanova kojih je bezmalo 200 na jednoj lokaciji, bit će i stanova za prodaj. Da. Na osnovu akcionog plana i stambene izgradnje koji smo doneli još pre dve godine, mi smo krenuli u realizaciju izrade projekata urbanističkih rešenja, odnosno projekata konkretno za izgradnju za više socijalnih kategorija. Znači, što se tiče izbjeglica, u Golubincima je prvi projekat gde je isprojektovano 60 stanova. Potpisali smo ugovor za 30 stanova i to se odnosi na kategorije koje će dobiti stanovi 6 meseci. To je komesarijat već raspisao konkurs i određene su porodice koje će tamo imati pravo i da otkupe te stanove. Znači, to su poznate, već poznata lica. Na konkursu je bilo 64-65 porodica, 30 je odobreno. Idemo dalje u realizaciju projekta, međutim na drugoj lokaciji, to je u Fruškogorskoj ulici, depresija iza Golubinačkog kanala, gde smo mi isprojektovali za razne socijalne kategorije nekih 420 stanova. Počev od ovih stanova za otkup, gde je memorandumom potpisano sa komesarijatom pre godinu i više 135 stanova i 30 stanova za zaštićena lica. Zaštićena lica su najugroženije kategorije izbjegličke populacije, znači oni koji stanuju u kolektivnim centrima, koji nemaju maltene nikakve prihode, koji su na spisku u Centru socijalni rad za primanje pomoći. Pa u tom smislu i 31. ovog meseca predsjednik opštine Đorđe Radinović i direktor Centra socijalni rad Milan Subotić sa komesarijatom i ovom direkcijom za upravljanje projektima potpisuju ugovor o gradnji 30 stanova, znači to će biti u Fruškogorskoj dve lamele po 15 stanova. Mi smo u obavezi da uradimo infrastrukturu kao opština. Komesarijat će izgraditi tih 30 stanova i onda će biti konkurs zajedno sa Centrom socijalni rad i komesarijat će napraviti rang listu koji će 30 porodica stanuje tu. Pored tih 30 stanova, komesarijat je, potpisuje se ugovor sa komesarijatom, opština i komesarijat i ova direkcija za upravljanje projektima za još 12 stanova koji će biti kao i u Golubincima za stanovanje izbjegličke populacije, odnosno 6 meseci se stanovi i stiče se pravo na otkup. Što nije bilo, da ponovim još jednom, u Novim Banovcima 76 stanova, Habitat što je izgradio pre 7-8 godina, ljudi koji tamo stanuju su mislili stano će biti otkupa. Po tom programu kako je izgrađeno nema otkupa, znači pruža se šansa i tim ljudima koji stanuju tamo da konkurišu za ove stanove ovde, da oslobode one stanove tamo koji će i dalje biti za iznajmljivanje i da i steknu pravo na otkup ako žele da otkupe stanove, znači moći će to u Staroj Pazovi. Kada kažete komesarijat gradi zgrade, mi obezbeđujemo infrastrukturu. Yes. Šta to konkretno znači? Pa to znači da zajedno rešavamo te probleme. Mi smo uradili ove projekte, predvideli smo, znači obezbedili smo zemljište, infrastrukturu, idejne projekte, lokacijske dozvole i onda komesarijat preuzima i iz donatorskih sredstava sa donatorskom konferencijom u Sarajevu. Znači su odobrena sredstva, Evropska banka finansira to i znači stanovi se završavaju ključ u ruke, mi smo u obavezi okolo infrastrukturu da uradimo. Mi tako i krećemo segment po segment, znači u ovom C, odnosno u ovom C će danas je podnet zahtev, a ovaj D je već dve lamele za zaštićena lica, jedna za prodaju, znači ovih 12 stanova.
Takođe, u segmentu D mi smo dobili na konkursu u Republičkoj agenciji stanovanja, koji je bio negde proletos, dobili smo nekih 15 miliona, to je red veličina 5 stanova, otprilike možda se izgradi, koje će ostati u vlasništvu opštine. A 10 stanova ćemo graditi opet po ovom programu, kao što gradimo u centru Pazove za neke socijalne kategorije. Znači, ovdje u centru smo gradili za mlade bračne parove, lica sa invaliditetom, samohrani roditelji. I ovi 10 stanova će otprilike za neke socijalne kategorije, gdje će biti dozvoljen, znači, otkup tih stanova. Ovo što gradi komesarijat, to znači da on angažuje izvođača radova i, tako da kažem, odgovara za kvalitet tih stanova. Ta direkcija za upravljanje projektima, ona to sve organizuje, raspisuje se tender, isto kao i što bi mi radili. Znači, raspisuje se tender i na tenderu ko javna nabavka, ta velika javna nabavka, i ko izvođač se odredi, ko pobedi, što kaže na tenderu, taj će izvoditi radove. Za ovu Golubincima, ovi 30 stanova što smo dobili u tom četvrtom paketu, otprilike mislim da je 9 opština u Srbiji i da se zajedno radi projekat, da je određen projektant, znači na tenderu koji je dobio, za svih 9 opština, i za svih 9 opština će vrlo brzo, možda i do nove godine, raspisati, ili posle nove godine, raspisati javna nabavka za izvođača radova, tako da Golubince očekujemo gradnju na proleće, a ovo, verovatno, u toku iduće godine će krenuti i ovo za zaštićena lica. Što se tiče zaštićenih lica, tu će zajednička komisija komesarijata, Centra socijalni rad i opštine, raspisati konkurs za dodelu tih stanova na korišćenje, i tu će biti otprilike ovako, da samo one troškove struje i grejanja će plaćati ti stanari, a zakup stana neće, bit će besplatan. To je ona razlika u odnosu na zgradu koju ste pomenuli. Na terenu smo bili negde na proleće, ova zgrada u centru Stare Pazove, svedoci su naši sugrađani da napreduje? Pa jeste, mi smo snimali to negde na početku radova, gde je bio ili urađeni temelji ili možda prva ploča, znači prizemlje. Sad smo došli do faze da se radi podkrovlje, stavlja se krov u narednih 10 dana, 15. Paralelno su urađeni i grubi radovi, zidanje, i čak i neki instalaterski radovi, znači što se tiče struje, vodovoda i kanalizacije. Vrlo brzo će krenuti i mašinski radovi i grejanja, znači ide podno grejanje svuda, i ostali zanatski radovi do ušetka, znači materisanje iznutra, fasade s polja i stavljanje stolarije. Tako da mislim da dinamika koja je utvrđena negdje do nove godine bi trebalo da bude privedeno kraju svi izvođački radovi, a samo useljenje treba da bude najkasnije po ugovoru do 30. marta. I tada smo rekli da je to moderna gradnja i moderna zgrada. Pa jeste. Sam projekat zgrade je da zgrada spada u B razred, znači energetske efikasnosti. To je negde između 27 i 28 kWh godišnje potrošnje po kvadratnom metru. Znači, prozori će biti ugrađeni sa 3 sloja stakla, punjeni argonom. Fasada će biti urađena sa 12 cm kamene vune. Podno grejanje će biti svuda, znači i tu je štednja, energetska efikasnost je tu. I u podovima je isto izolacija, znači ide stirodur. Zatim, bit će centralizovano sanitarna voda preko solarnih panela. Bit će grejanje daljinsko iz toplovoda. Kombinacija solara i daljinskog grejanja, znači to je dogovoreno. S tim što će u međusezoni se više koristiti solarna energija i za sanitarnu vodu i za podno grejanje, a u kritičnim mesecima, decembar i januar, otprilike kad je najhladnije po nekim istraživanjima u Pazovi, onda će se koristiti iz toplane ta topla voda da dopuni ono što solari ne mogu u sanitarnoj i u podnom grejanju.
Do sada je prodato koliko stanova u toj zgradi? Pa do sada je 2/3, otprilike mi to tako imamo spisak ljudi koji su zainteresovani, znači kako su se javljali i onda mnogi tu uzimaju na kredit sa poslovnom bankom. Poslovna banka je sad malo, poslovne banke u stvari, jer moguće je gde god ko želi u kojoj komercijalnoj banci podigne kredit za ostatak. Znači, mi smo pravili ugovore sa ono zakonski 20% učešća što mora da bi realizovao kredit kod banke. Banka je skinula te stope i sad te stope se kreću od 3,20 do 3,80, otprilike kako koja banka. I pošto je bio kvadrat stana u toj zgradi? Kvadrat stana je utvrđena cena, mi smo izračunali bez neke ekstra zarade, samo manipulativne troškove i troškove opremanja. Izračunali smo, pošto je to zgrada baš onako urađena, bit će urađena u stvari po projektu i opremljena, nekih 610 eura plus PDV. Odnosno, sada to je važeće cene. Pošto su to lica koja su bez uslovije da je to prva nekretnina, znači taj PDV se vraća. I ti uslovi važe i sada? Ti uslovi važe, važe ti uslovi za drugu lamelu, jer nema razloga da se promeni cena kad je to na istoj lokaciji. Mi smo sad radimo jednu lamelu, znači od 34 stana po projektu. Od nove godine ćemo raspisati i za drugu lamelu. Znači, pošto će kad se ova završi, raspisat ćemo i za drugu lamelu odmah pored, znači zgrada se jedna uz drugu ide, lepi se na ovu prema Sberbanci, znači dolazi još jedna lamela, isto toliko stanova i to krećemo raspisivanje za izvođača negde posle nove godine. Ja očekujem na proleće, na vreme da ćemo krenuti. Ako krenemo opet u martu, aprilu, ima šanse do nove godine da opet i ovu drugu lamelu završimo, znači do marta, aprila iduće godine bi otprilike bilo useljenje i u tu drugu. Šta je još u planu opštinske stambene agencije? Pa evo šta imamo još u planu, imamo ovde u Fruškogorskoj još u rezervi nekih 160 stanova za... Od tih 160, 100 bi bilo za prodaju, a nekih 60 bi ostalo u vlasništvu opštine. To je po ovom programu Evropske banke, što u Republičkoj agenciji stanovanja taj projekat još uvek stoji. Sredstva su odobrene od Evropske banke i mi smo konkurisali tamo i očekujemo još tih 160 stanova koji će biti za tržište, znači opet pod nekim subvencionisanim uslovima, jer Republika Srbija učestvuje tu sa 8% subvencija, tako da će biti i ti stanovi po nekoj ceni, a mi radimo pod neprofitnim uslovima, znači bit će neka slična cena. Da naglasim da na toj lokaciji u Fruškogorskoj, pošto je to na periferiji, manje su ti troškovi nego u centru, tu će negde oko 500 eura biti kvadratni metar, to je procena naša. Vidjet ćemo kad se dovrše projekti do kraja, ali mislimo da neće više od 500 eura biti kvadratni metar stana u tom delu. Znači, tu je predviđeno ukupno 420 stanova. Imamo zatim za romsku populaciju u ovom delu, od čim se pređe preko tog mosta u Fruškogorskoj, pređe se taj kanal, imamo kuće u nizu, predviđene projektom, znači iza te divlje gradnje na desnoj strani, i tu isto radimo sa jednom, pošto je dekada Roma, radimo sa jednom agencijom koja prati i pomaže u tim projektima za romsku populaciju, za izgradnju, dogradnju kupatila gde nemaju. Ima sad jedan projekat za legalizaciju, pa ćemo uspjeti tih nekih 15-16 kuća da legalizujemo, da odvojimo parcele i to će donacija biti. Mi ćemo koordinirati tu i učestvovati u tom te sve postojeće kuće, a uklapamo onda i ovih 27 stambenih jedinica po 75 kvadrata je svaka stambena jedinica, to su kuće na sprat i kuće prizemne dvojne na tim parcelama.
i tu tražimo donatora i pošto je dekada Roma, mislimo da ćemo uspjeti da pronađemo donatora za to, pa ćemo onda i odrediti koje kategorije Roma, to idemo na to da to budu možda isto mladi bračni parovi, ima dosta koji rade i po preduzećima i tako da će moći i otkup po nekoj pristupačnoj cijeni. Ako ne bude donacija 100%, onda će ići i ovaj drugi program. Tamo gdje ste vi u prilici da birate građevinsku operativu, da li birate lokalnu? Pa, s obzirom da ove javne nabavke se rade i da je to transparentno, znači to se mora da se objavljuje. Znači, ne možemo da favoriđemo nikoga. Međutim, mi se trudimo da ne pravimo neke nenormalne uslove sa velikim prometima, ogromnim, bespotrebnim, znači idemo onako realno. Tako da, otprilike, naši domaći izvođači mogu da učestvuju na svim tim tenderima. I za ovu zgradu čak su i učestvovali neki, mislim da je Feromont učestvovao. Bila je i gradnja nešto zainteresovana, ne znam zašto nisu učestvovali. Verovatno nisu sklopili sve te, pošto gradnja funkcioniše kao zanatska zadruga, pa nisu sve elemente sklopili. Mi smo čak raspisali to u 4 paketa. Znači posebno mašinske radove, posebno vodovod, posebno elektroinstalacije, posebno građevinske zanatske radove. Tako ćemo i za ovu zgradu jednu, sad što treba da raspišemo vrlo brzo, tih 15 stanova. Također ćemo dati prihvatljive uslove da mogu naši domaći izvođači da učestvuju. Ja malo analiziram i ovaj izvođač iz Lazarevca što radi, iz Lazarevca i Beograda konzorcijum. Vidim da uzima od domaćih tih trgovaca građara, da uzima građevinski materijal. Tako da otprilike i građevinska industrija tu koga imamo, šta imamo. A verovatno će i podizvođače uzeti ono što nema, uzet će iz lokala. Poenta je da se, kad se raspisuje, da se ne raspišu neki uslovi, da ne mogu neki izvođači domaći da ispune te uslove. To je jedan razlog, a drugi je kad se naprave takvi uslovi da ima, ne znam, neki ogroman promet i to su obično i ponude veće. Jer dolazimo do najjeftinije ponude kad ne raspišemo mnogo oštre uslove, znači to je prva ruka, onda taj neki izvođač, posebno kad je po partijama, pa onaj ako se bavi elektroradovima, onda je to i najjeftinija ponuda. I otprilike i u ovoj ponudi analizirali smo to da smo za neki 15 miliona prošli sa manjom cenom, zato što smo po partijama to raspisali. Jesenje i građevinski radovi su nekada bili sezonski, a sada se ta sezona produžila. Kako vi cenite da će ovdje biti tempo radova? Da li ćete raditi i zimi ukoliko vremenske prilike budu dozvolile? Pa kod izgradnje, u visokogradnji je to moguće iz razloga ako se do one jake zime zatvori objekat i onda ti unutarnji radovi zanatski mogu da se rade i u toku zime. U opštinskoj stambenoj agenciji razgovarali smo sa direktorom Miroslavom Jovanovićem. Čuli ste, mnogo je u planu, pratit ćemo kako se to realizuje. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu... Inspirirane septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.